što ste došli. Doista je vrijeme za moju mirovinu. Ja sam htjela još 2019. ići u mirovinu, ali nisam završila borbu za ribare i za malu plavu ribu. I onda sam biračima rekla da mi daju podršku još da završim to. Sada sam to završila, nema otvorenih pitanja, nema nikakvih repova i mogu uzdignuta čela ići u mirovinu koju sam toliko željela. Drago mi je i počašena sam što će me u Europskom parlamentu mijenjati Vladislav Ilčić, a što će me u Hrvatskom parlamentu i dalje mijenjati Marko Milanović Litre. To su mladi ljudi, obrazovani ljudi i već su svojim radom pokazali da im je doista stalo do Hrvatske i hrvatskog naroda. Imamo dva zastupnika u Hrvatskom parlamentu što se tiče Hrvatske konzervativne stranke, a što se tiče suverenista imamo 4 zastupnika. Dakle, ipak ostavljam nešto iza sebe i to mi je najveća čast i čast mi je da sam radila s njima, da smo bili jedan dobar tim, ali sada je vrijeme za mene za odmor. I molim vas, ako imate bilo kakve pitanja, pitajte me, jer nakon kad ja odem u mirovinu, iako je predsjednik rekao da ću biti savjetnik, ja mislim da neću politiku u mojom putu poslije ovoga. Dakle, ako imate kakve pitanja, bilo kakve, molila bih vas da ih sad pitate.